Sa nama u studiju su Srđan Gravac, Centar za društvenu stabilnost i Miodrag Linta, predsednik Saveza Srba iz regiona. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro, gospodine Mariću, i vama. Očekivali smo juče smak sveta u Berlinu, sastanak predsednika Vučića sa kancelarom Olafom Šolcom, tu su bili razgovori i sa evropskim posrednikom za Kosovo Milosom Lajčakom, večera na kojoj je bio i Albin Kurti. Međutim, nije se desilo ništa tako spektakularno. Garancije za ulazak u Europsku uniju, dve zamke, Republika Srpska i Kosovo i Metohija, Šolca brine Dodikov secesionizam, Vučić je rekao da su svi krivi tamo za destabilizaciju Bosne i Hercegovine, da nije Dodik jedini krivac, da su to spojeni sudovi, traži se da Kosovo sveobuhvatni sporazum. Znamo da je ta formulacija sveobuhvatni sporazum pojavila se pre 10 godina, i to u Nemačkoj. I niko ne zna šta to znači. Da li je to drugo ime za međusobno priznanje Kosova i Srbije? Da li je to normalizacija odnosa? Govorilo se da su Nemci čak i napisali tekst sveobuhvatnog sporazuma i tamo negde 2014. možda 2012. seo neki nemački diplomata u avion i krenuo za Beograd sa tim sveobuhvatnim sporazumom. I ja imam pouzdane informacije da još nije sleteo. I on to tako leti više od 10 godina sa tim sporazumom. Čak ni Šolc nije pokazao Vučiću taj sporazum. Da. Znate šta, ja mislim da tu ima i veštine diplomatije. Nikad ne treba zanemariti činjenicu da uvek kada se prave takve neke konstrukcije, onaj koji ih kreira trudi se da može da kasnije tumači na različite načine zavisno od potrebe, pa može reći ja to nisam baš mislio tako kao što vi kažete, nego sam mislio drugačije. Ali ostavimo to po strani. Ovaj sastanak je bio veoma važan. Po mom mišljenju, ključna stvar bila ovo što ste pomenuli u vezi Republike Srpske i Kosova i Metohije. Bilo je izuzetno važno da nemački kancelar direktno od srpskog predsjednika čuje šta je stav Srbije, da direktno čuje šta je stav srpskog faktora u Bosni i Hercegovini, jer nemojmo zanemariti činjenicu da Nemačka, najčešće informacije i sam vrh Nemačke države od kada je pitanje, pre svega od situacije u Bosni i Hercegovini, dobija od svojih izvestilaca iz svog sobstvenog parlamenta koji su direktno nekada povezani sa lobijima. Nemačka ima i direktnog predstavnika, kao i Britanija. Kao i Britanija, a s druge strane imaju i Bundestagu zaduženog. Zaduženog za to. Imaju visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, koji je opet Nemac. Ali i Bošnjak. I Bošnjak, tako je. A ono, kad uzmete sve to u obzir, onda shvatate odakle oni dobijaju informacije. Zato je bilo važno da Nemci dobiju informacije i sa srpske strane, ili da čuju i srpski stav direktno, što je veoma važno. Ali ono što mi ceo taj sastanak negde govori, to je da imam utisak da ta evropska budućnost Srbije možda nikad nije bliža bila nego sada u poslednjih 10 godina. Znate zašto? Zato što je ovaj rat u Ukrajini negde poremetio sve negde planove i težnje s kojima su nastupali evropski zvaničnici i mnogi koji su smatrali da pitanje evrointegracija više nije važno i da ga mogu tako u nedogled odlagati, sada razmišljaju o tome. Izraživanje javnog mnjenja, podrška je pala i predsjednik Vučić juče je rekao da bez obzira na pad podrške evropskoj budućnosti Srbije, on nastavlja tim putem i da je to jedino srpska politika. Ovo je sada za Evropsku uniju i Sjedinjene Američke Države važno geopolitičko pitanje. Jer ovo je prilika da zaokruže taj prostor politički i na taj način istisnu Rusiju i kineski uticaj što više mogu sa Balkana. Ajde da pogledamo izjavu upravo na ovu temu predsednika Vučića, pa ćemo nastaviti dalje. Što se tiče odnosa Srbije, ne bih imao što posebno da dodam stavu ili onome što je rekao kancelar Šolc. Po pitanju pravne i političke prirode sukoba, mi smo se izjasnili nedvosmisleno i jasno. I ako hoćete već da budem sasvim otvoren, jedino je izjašnjavanje Srbije bilo ili neočekivano ili delimično očekivano za razliku od svih ostalih. I sa druge strane,
Vi znate da mi nismo otvorili ni poglavlje 31 i da kao neko ko se nalazi na putu ka Evropskoj uniji imamo obavezu da postepeno se usklađujemo sa svim odlukama Evropske unije. I ja sam danas saslušao kancelara Šolca, on je bio vrlo jasan i vrlo snažan, na vrlo snažan način ponovio i stavove i zahteve Nemačke. I to je sve što imam u ovom trenutku da kažem. Što se Srbije tiče, Srbija ima drugačiji odnos i po pitanju Kosova i Metohije i zato mi imamo mnogo drugih problema i nemojte da vas podsjećam da je Srbija bila pod sankcijama čitavu jednu deceniju i da imamo drugačiji sentiment prema sankcijama od većine drugih, ali u svakom slučaju Srbija je dobro razumela poruku i Nemačke i dobro razumela poruku svih ostalih i o tome sam temeljno i detaljno razgovarao sa kancelarom Šolcem. Ono u što nema nikakve sumnje, to je da je izbor Srbije da bude na evropskom putu i Srbija će biti čvrsto opredeljena za taj put i bez obzira na to što trenutne ankete u Srbiji pokazuju da to nije najpopularniji put, rukovodstvo Srbije će u potpunosti podržati taj put Srbije u budućnosti. Evo, čuli smo predsjednika Vučića, ovu situaciju u Ukrajini pokušavaju da iskoriste i u Zagrebu i u Sarajevu, u Podgorici, u Prištini. Evo, juče je i Kurti došao na razgovore kod Olafa Šolca i on je rekao od nama preti opasnost od Srbije. Vučić je mali Putin, on će da krene. Vučić čeka pomoć Rusije kad se obračuna sa Ukrajinom, obračunaće se s Balkanom. To su priče koje traju 30 godina u satanizaciji Srba i oni računaju da mogu iskoristiti situaciju kad je Rusija se zaglibila u ukrajinskom ratu, kad je pod sankcijama, kad je isključio iz međunarodnih institucija. E, sad je konačno vreme za obračun sa Srbima. Jeste vidio tu atmosferu kao čovek koji se bavi Srbima u regionu? To je narativ koji nije neočekivan u Srbiji. To je jedan od brojnih primjera neprijateljskih politika koje se vode i u Zagrebu, i u Sarajevu, i Prištini prema našoj državi. Mislim da je ovo bio jedan veoma važan sastanak, dakle, predsjednika Vučića i kancelara Šolca, da je bilo tu nekoliko važnih tema. Što se tiče Kosova i Metohije, mislim da je naš stav veoma jasan da se kompromisno rješenje mora tražiti u okviru rezolucije 1244, da jedan od temelja kompromisa jeste da prištinska strana konačno u potpunosti realizuje briselski sporazum. Dakle, jedinu obvezu koju ima iz briselskog sporazuma, to je formiranje zajednice srpskih opština. Vidjet ćemo posle ovog sastanka, pošto je tu bio i Albin Kurti, da li je kancelar Scholz prenio jasnu poruku da Priština mora da ispuni svoje obaveze ili će se dalje nastaviti jedna neodgovorna i da tako kaže vratohušačka politika privrednih institucija u Prištini. Što se tiče Bosne i Hercegovine, mislim da glavnu odgovornost za tešku političku krizu u Bosni i Hercegovini snosi međunarodna zajednica zbog pre svega skandalozne odluke bivše visokog predstavnika Valentina Incka vezano za zabranu negiranja tobožnjeg genocida u Srebrenici, također i odluka aktualnog visokog predstavnika koga ne priznaje Republika Srpska, također nije doprinjela produbljavanju političke krize, produbljavanju napetosti, povećanju tenzija. Naravno, glavnu odgovornost po mišljenju snosi političko Sarajevo, zato što politička elita u Sarajevu od završetka rata nikada nije iskreno prihvatila Dejtonski mirovni sporazum. Njihov politički cilj jeste u suštini stalno urušavanje Dejtonskog sporazuma i stvaranje jedne unitarne Bosne i Hercegovine. Bio si na obeležavanju
dobrovoljačke, tom prvom zločinu u Bosni, kad se povlačila kolona i komanda JNA, gde su ubijeni mladi vojnici, dok je Alija Izetbegović skrenuo za predsjedništvo, ali to je interesantno bilo. Prvo su taj događaj obeležile zelene beretke koji su izveli taj zločin, a onda preživeli i njihove porodice. Nisam bio na obilježavanju dobrovoljačkoj, ali sam pažljivo pratio i pratim tu situaciju unazad dugo godina. Dakle, vi imate jedan u nizu lažnih mitova političkog Sarajeva. Jedan od tih mitova jeste da je 2. maja 1992. godine JNA tobože napala Sarajevo sa ciljem da zauzme predsjedništvo Bosne i Hercegovine, najvažnije institucije, i da suštini izvrši državni udar. I 2. maj je proglašen za dan kantona Sarajevo i za dan tobožnje odbrane predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ponavljam, dakle, to je jedna brutalna izmišljotina koja nema veze sa istinom. Prava istina da su muslimanske paravojne formacije, dakle, i Zelene beretke, i Patriotska liga, biseri, specijalne jedinice, političke jedinice BiH, napale 2. maja Dom Jugoslavenske narodne armije, da su napali komandu 2. armijske oblasti, i da tadašnji komandant 2. armijske oblasti, general Kukanjac, u suštini poslao prvo jednu vojnu jedinicu na čelu sa pukovnikom Šuputom, a zatim drugu jedinicu na čelu sa pokojnim majorom Labudovićem da deblokiraju dom JNA. Nažalost, tu je stradao veliki broj vojnika, jer radilo se o nekoliko hiljada, dakle, muslimanskih boraca, da bi onda bio napravljen jedan dogovor da 3. maja se povuku snage Jugoslavenske narodne armije, i onda smo imali onaj veliki zločin, dakle, u Dobrovoljačkoj, dakle, gdje je poništen dogovor koji je Alija Izetbegović napravio sa srpskom stranom uz garanciju tadašnjeg komandanta UNPROFOR-a u Bosni i Hercegovini i kanadskog generala McKenzie-a, i u tom strašnom zločinu ubijeno je 9 pripadnika JNA i građanskih lica u službi Jugoslavenske narodne armije. Nažalost, evo, prošlo je prune 3 decenije, niko nije odgovarao za taj brutalni zločin, i mislim da naša strana i mislim da naše institucije, pogotovo tužilaštvo za ratne zločine, treba da uzme obzir posebno taj zločin. Čuli smo da je nedavno tužilaštvo u Bosni i Hercegovini podiglo optužnicu, međutim, uzmeći obzir dosadašnji rad pravosuđa BiH, to je jedna van dejtonska kategorija. Ja ne očekujem ništa od toga. Naravno, je Ganić i niz drugih rukovodilaca iz reda, znači, muslimanske političke vojne elite. Ali i oni su obeležili dobrovoljačku. Oni su obeležili, dakle, drugi maj, znači, dan odbrane grada Sarajeva i dan odbrane zgrade predsjedništva. Dakle, jedna bezočna laž, i tu dolaze svake godine, dakle, i članovi predsjedništva BiH iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda, dakle, i Komšić i Bakir Izetbegović. Dakle, prosto ne postoji nikakva spremnost kod političkog Sarajeva da se uzme kao osnova sporozumijevanja između Bošnjaka i Srba, dakle, istina. A istina je da nije bilo, ponavljam, nikakvog napada od strane JNA na Sarajevo 2. maja. Evo, da se vratimo na naše doba, kao da se ništa nije promijenilo, stare te priče ispostavljaju Srbima. Srbi su stalno krivi već 30 godina na isti način. I evo, ovo delo je kao mala relaksacija. Predsjednik Vučić je sinoć izjavio, Šolc mi je rekao da evropska budućnost Srbije nije nikakva fatamorgana, da evo posle 30 godina i srpski narod možda dobije evropsku budućnost. Pa ja sam to i naglasio da jednostavno u ovom trenutku to postaje prioritetno političko pitanje za Evropsku uniju, jednostavno da zaokruže svoj teritoriju. Jer svako zlo ima svoje dobro, tako da možda i rat u Ukrajini donese nama i neku pozitivnu stvar. Nije slučajno Scholz pre nekoliko nedelja, ako se ne varam, rekao da Srbiju treba po hitnom postupku primiti u Evropsku uniju. To je i Macron rekao, kad se pojavila ideja da će Ukrajina prekoredno biti primljena, dobiti status kandidata. Upravo to.
To nam govori o tome na koji način oni sada razmišljaju. Oni kažu da Srbija će biti prva zemlja koja će biti primljena. Da, ali ne zaboravite... I pre Crne Gore koja je otvorila sva poglavlja. Ne zaboravite da pre samo možda neki mjesec, pre nego što će izbiti ova kriza u Ukrajini, evropski zvaničnici su odbijali da uopšte govore o evropskoj budućnosti celog regiona. I da Evropa više ne računa. Pa, se sećate kada, kada je slovenački predstavnik, ja mislim da je dalje baš Janša, tražio da se Srbiji i celom regionu da datum, bar 10 godina, da se kaže za 10 godina će region biti primljen u Evropsku uniju, mislim da je to bilo na brdu kod Kranja, kada su evropski zvaničnici odbili da se obavežu i na 10 godina. To je bila poruka jednostavno oni ovome, u tom kontekstu evropskih integracija Balkana ne razmišljaju. Sada se stvari menjaju. Na insistiranje datum 2025. Sad to ne deluje mnogo realno, ali on je insistirao, nemojte nam obećavati malo sutra, dajte nam datum, i on je pre 10 godina dobio 2025. Upravo to. Ono što jeste suština da proces evropskih integracija pre svega zavisi od političke volje. Ukoliko postoji politička volja u Briselu i pre svega u Berlinu, u Parizu, u ključnim centrima u Evropskoj uniji, to će se i u Vašingtonu, koji je ponekad i važniji od svih drugih evropskih centara, onda će se evropski put Srbije realizovati. To smo imali prilike da vidimo na primjeru bezbroj puta pominjane i Rumunije i Bugarske, i to možemo da vidimo na primjeru sada ako postoji ta volja. Čak u tom času nisu bile ni prineti tadašnjoj Srbiji. A nisu uopšte izvršile bilo kakve suštinske reforme, a primjeni su iz političkih razloga. Vi se setite da su oni tada usvajali zakone na engleskom jeziku, pošto nisu stigli čak ni da prevedu zakone kako bi se usaglasili sa Evropskom unijom. Ali to bila stvar dogovora. Pa upravo to. Zašto su bile Bugarske i Rumunije važne? Trebale su im zemlje na liniji vatre prema Rusiji. E to. Upravo je trebalo graditi prostor Balkana od Rusije. To je priprema za ovo. A ovo su zemlje, tako je. Ovo su zemlje koje su na Crnom moru, ovo su zemlje koje blokiraju ruski pristup Balkanu. Mada i nama šansa, jer je John Kerry, tadašnji sekretar za spoljne poslove, rekao da je Srbija na liniji fronta. Na liniji vatre. Da, to je marš sa dve oštrice, rekao bi da je to marš sa dve. Samo jednu stvar da kažem. Ono što mislim da je izuzetno važno za ovu priču, to je da od narednih dešavanja će zavisiti stabilnost regiona. Ono što je činjenica, da Nemačka uporno ponavlja da je važna stabilnost regiona. Mi ponavljamo da nam je važna stabilnost regiona. Dobro, sam predsjednik rekao da će to... E, upravo to. I mi smo rekli da od nas neće, da od nas zavisi, region će biti stabilan. Međutim, bojim se da ovdje ima usijanih glava koje ne razmišljaju u tom pravcu. Tu pre svega mislim na Aljbina Kurtija, koji će želiti da se region destabilizuje. Tako da u narednom periodu predstoje važni razgovori sa Aljbinom Kurtijem i sa političkim činiocima pre svega u Sarajevu, koji također su skloni da smatraju da je ovo njihov trenutak, da je došao njihov trenutak da ostvaruju svoje ciljeve i da Srbiju opet treba gurnuti na neku liniju vatre, kako vi kažete, predstaviti je kao ruskog saveznika na ovom prostoru, a onda i sve snage tražiti podršku Sjedinjenih Američkih Država da se obračunaju sa Srbijom. Takvu jednu soluciju u svakom slučaju ono što moramo, moramo izbeći. Kroz razgovore sa Nemačkom, kroz razgovore sa drugim predstavnicima Evropske unije treba relaksirati odnose i treba ukazati na to da je naš interes, ovo što je predsjednik uradio, i evropski put Srbije i da je naš interes stabilnost regiona. E, to je suština. I da vodimo svoju politiku, ni rusku, ni evropsku. Pokušaj da se destabilizuje Bosna i Hercegovina, da se ocepi Republika Srpska, to je jedna izmišljotina. Ako se neko poziva na Dayton, to je Milorad Dodik. Dok Bakir Izetbegović kaže da je cilj SDA ukidanje Republike Srpske, da oni žele da i biraju i srpskog člana predsjedništva, ne samo hrvatskog, i oni to zovu da je to funkcionalna Bosna, iako je Republika Srpska najfunkcionalniji deo Bosne i Hercegovine, tamo u federaciji još nije uspostavljena ni kantonalna vlast, evo, po 20 godina i nema ni izbora, ni vlasti, ni ti bilo čega. To nije samo izjava Bakira Izetbegovića, stranka demokratske akcije, na čem je on čelu, je prije nekog godina donijela i programski dokument gdje je jasno rekla da se zalaže za Republiku Bosnu i Hercegovinu, odnosno za ukidanje entiteta i stvaranje jedne unitarne... Srpsko ime vređa osjećanja bošnjačkog naroda. Naravno, to je jedna u nizu neprijateljskih izjava Bakira Izetbegovića. Nije to ništa novo. Vi čujete iz Sarajeva svako malo bezočne izmišljotine da su Srbija i Srbi izvršili agresiju na Bosnu i Hercegovinu, da su Srebrenici, ne samo Srebrenici, nego na 7-8 drugih mjesta u Bosni i Hercegovini desnio navodni genocid nad muslimanima i niz drugih laži.
Najveći neprijatelj Dejtonskog sporazuma jeste političko Sarajevo, SDA i bošnjačke stranke. Ako se neko zalaže za poštovanje izvornog Dejtonskog sporazuma, to je upravo rukovodstvo Republike Srpske i naravno i rukovodstvo Republike Srbije. Zbog toga treba još jednom ponavljam reći da je se Bosna nalazi u najvećoj političkoj krizi od završetka Drugog svjetskog rata, prije svega zbog skandalozne sramne odluke, ponavljam, bivšeg visokog predsjednika Valentina Incka, koji je zabranio, koji je donio odluku, odnosno izmjene krivičnog zakona BiH o zabrani negiranja tobožnje genocida u Srebrenici. Ali ovo što ste pominjali vezano za raspoloženje građana za ulazak Srbije u Evropsku uniju, pa to je sasvim očekivano. Dakle, porast anti-evropskog raspoloženja kod građana Srbije je prije svega zbog odnosa zapadnih centara moći prema Kosovu i Metohiji. Mi dobro znamo da su zapadni centri moći na početku jugoslavenske krize usvojili princip Badintera, dakle, da se rešenje traži priznanjem republičkih granica. Dakle, samo u slučaju Srbije je taj princip prekršen. Dakle, jedino ispravno, trajno rešenje jeste da se pronađe kompromis između Beograda i Prištine na osnovu poštovanja integriteta Republike Srbije i ponavljam poštovanja našeg ustava rezolucije 1244. Znači, predsjednik Vučić, naše rukovodstvo je snažno opredeljeno za mir, za stabilnost, za dijalog, za traženje kompromisa, ali nije spremno na ponižavanje. Ne možete vi tražiti mir i stabilnost na taj način što ćete priznati lažno državu Kosovo. Dakle, to su neke crvene linije. Dakle, odnos prema Dejtonskom mirovnom sporazumu, odnos prema rezoluciji 1244. Dakle, to treba da bude temelj traženja kompromisa na Zapadnom Balkanu. Zato mislim da je tu važna ta jedna stvar koju ne smemo nikad zanemariti, a to je iz kojih izvora i Scholz i ljudi koji odlučuju u Nemačkoj dobijaju informacije. Ovo je bila, ponavljam, jedinstvena prilika da oni direktno informacije dobiju sa srpske strane. E, upravo to. Nije interes srpske strane da je u Bosni i Hercegovini nestabilnost. Nije interes srpske strane da Bosna i Hercegovina bude međunarodni protektorat. Što znači da bilo kakvo rešenje koje bi Bosnu učinilo funkcionalnom, a da ne dira u ingerencije i nadležnosti Republike Srpske, za srpsku stranu nije neprihvatljivo. U tome je suština. Što znači da srpska strana može biti deo svakog dogovora, ali taj dogovor mora biti na ravnopravnim osnovama i taj dogovor ne može da negira faktičko stanje na terenu, a to je da je Republika Srpska izraz volje njenih građana i da Republika Srpska ne može biti dovedena u pitanje. To je suština. Isto kao i Kosovo i Metohija. Vi ste govorili o tom pravno obavezujućem sporazumu za koji niko ne zna šta znači. Nemci su verovatno imali u glavi, ovo mi samo pretpostavljamo, ne možemo biti sigurni. To je taj princip dve Nemačke. To je negde nešto što je Angela Merkel možda želela da vidi kao rešenje za odnos Južne srpske pokrajine i Srbije, što nama naravno nije bilo prihvatljivo. Ali u svakom slučaju i oni imaju svoj metod. Bilo je takvi primjera. Bilo je tih primjera, ali o tome se dosta raspravljalo i nije to bilo do kraja definisano. Ali hajde da probamo da neke stvari definišemo, da pronađemo neko rešenje koje će biti pre svega održivo. Pa ne mora biti ni trajno rešenje. Rešenje koje će ovaj region činiti stabilnim bar narednih 10 godina. O tome je suština. Sa briselskim sporazumom. Iako i Albanci to nisu primenili, zajednicu srpske opštine nisu formirali, znači tih 10 godina stabilnosti i mira Srbije iskoristila za neskućeni ekonomski napredak. Ne bi bilo ovoliko stranih investicija, ne bi bilo toliko zaposlenih, ne bi Srbija dobijala pohvale i u najgorim vremenima i poplava i korone, Srbija je napredovala i u vreme rata Ukrajini, Srbija napreduje, dolaze nove investicije, Fiat najavljuje električni automobil prvi u Evropi, vidjet ćemo šta će se desiti. To je jako važno, ono što jeste činjenica da vreme radi za nas, da smo mi oni koji su prethodnih 10 godina iskoristili najboljim. Upravo to. Upravo to. Lansira među ozbiljne. Zato nam je važna poruka Olafa Scholza da Evropa želi da ovaj deo sveta bude miran,
ne želi da se ovde otvara neki novi front. To je za nas veoma važno. Čak imamo i suprotno od Kurtija američku procenu da ovde se ne očekuju nikakvi suprotni. Ne plaši mene to. Mene plaše one usijane glave, a kakvih ima u Sjedinjenim američkim državama, pa i u Evropi, koje bi želele da iskoriste Kurtija i njegov ekstremizam, a da izvrše pritisak na Srbiju. To bi moglo biti... Ko iskorišava Kurtija? Da Amerika, da neko iz Evrope? To svakako nije zvanična politika. On je za renta upotrebu. Da, ali to svakako nije zvanična politika. I za Amerikance, i za Nemce, i za Britance... Tad kome odgovara? Ono što je svakako to nije zvanična politika, ali nemojte zaboraviti, uvek ti nezvanični krugovi mogu biti čak opasniji od zvanične politike, ako je neko spreman da ih sluša. Ovdje je važno vidjeti da li ove poruke gospodina Šolca i poruke evropskih i američkih zvaničnika, da li su one zaista iskrene i da li je zaista suštinski cilj Zapada, mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu. Dakle, nije ovdje problem Albin Kurti, ovdje je suština da li će Vašington, Brisel, Berlin konačno uspostaviti iste standarde prema državama koje su nastale na prostoru bivše Jugoslavije, da li će poštovati neke fundamentalne principe. Ako to bude zaista tako, oni će u Srbiji imati najboljeg mogućeg partnera. Znači, ponavljamo stalno, znači, ključni interes Srbije jeste mir, stabilnost, ali i poštovanje principa koji važe za sve. A to znači, dakle, da ne možete insistirati na prijemu Srbije u Evropsku uniju, a s druge strane da tražite da Srbija prizna lažnu državu Kosovo. Ili ne možete insistirati od Srbije da prizna nepostojeći genocid u Srebrenici ili da ne insistira na poštovanju Dejtonskog mirovnog sporazuma ili da ne insistira na poštovanju Briselskog sporazuma. Dakle, to su te ključna pitanja i, dakle, pre svega to zavisi, dakle, ponavljam, dakle, i od Amerike i pre svega od Njemačke i Brisela. Ako oni tu naprave suštinski iskorak i zaista ako ove njihove riječi budu pratile praksu s njihove strane, onda mi zaista možemo očekivati da ćemo ući u period trajnog mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Mi sad imamo, nažalost, takozvani nestabilni mir. Dakle, upravo zbog dvostrukih standarda zapadnih centara moći. Juče je predsjednik Vučić bio u Berlinu, danas je nemačka ministarska odbrane u Beogradu, doći će i kancelar Šolc, očigledno da je mirovna inicijativa krenula. Hvala vam puno što ste ovoga jutra bili naši gosti.